Poštovani gledaoci, dobro veče. Slijede BDC Vijesti. Radovi na dovršetku izgradnje obilaznice oko Brčkog trebali bi biti završeni 15. maja. Mreža Promoviši pozitivno organizovala potpisivanje memoranduma između 13 članica. Neophodna bolja saradnja mladih i Ministarstva za mlade na nivou države, entiteta i Brčko distrikta. Hrizostom, Vaskrs nije samo praznik radovanja, već i naše odgovornosti. Dan žalosti u Šri Lanki. ISIL preuzeo odgovornost za napad. Obilaznica oko Brčkog trebala bi biti završena 15. maja. Stručnjaci upozoravaju da je napravljen niz propusta, dok sa druge strane iz javnog preduzeća Putevi Brčko ističu da sve teče po planu i projektu. Doktor tehničkih nauka iz oblasti saobraćaja Željko Petrić ističe da je na obilaznici oko Brčkog uređeno dosta toga mimo međunarodnih standarda, počevši od znatno manjih promjera kružnih tokova. Kružni tokovi su najmanja smetnja u samoj obilaznici. Najmanja smetnja. Mi svi vidimo te kružne tokove. Još nismo vidjeli, recimo, da ta sama obilaznica nema putni pojas. Putni pojas. Šta vam hoću reći? Evo, laički je rečeno, najprostiji laik će vidjeti kad padne snijeg, gdje će se taj snijeg skloniti. Kad padne kiša, ona će se zadržati u kanalima. Oštećenja na pristupnim saobraćajnicama gradilištu obilaznice su evidentna, o čemu je razgovarano i na sjednici vlade Brčko distrikta. Odjeljenje za javne poslove je uradilo procjenu 9 putnih pravaca, a obavezu popravke prema ugovoru ima izvođač radova. Došli smo do jedne cifre koja kaže da je tu cirka, dakle, da bi popravka tih putnih pravaca iznosila 2 miliona 88.000 konvertibilnih maraka. Prošla naša procjena informacija je rađena u decembru 2017. godine kao prva i tada je bilo oko 1.148.000 konvertibilnih maraka. Dakle, u ovom periodu je došlo do dodatnih oštećenja na ovim pristupnim saobraćajnicama. Direktor javnog preduzeća Putevi tvrde da je po dolasku na projekat upozoravao da su kružni tokovi uski i da ih treba proširiti, ali da nije bilo razumijevanja nadležnih u vlasti Brčko distrikta. Imali smo sasvim dovoljno vremena koje je iza nas da izradimo preprojektovanje, da se promijeni građevinska dozvola i tako dalje. Smatralo se da to nije potrebno jer su isprojektovani u standardu, što je potpuno tačno. Direktor javnog preduzeća Putevi dodaje da svi radovi protiču u najboljem redu i da će biti završeni 15. maja, da je najveći preostali posao postavljanje horizontalne signalizacije. Stručnjaci ovu obilaznicu upoređuju sa ulicom u jednom naselju koja, kao takva, neće moći biti ni sastavni dio autoputa Banja Luka-Beograd. Odgovor na sve ovo imaćemo kada firma koja će vršiti tehnički prijem da zadnju riječ. Mreža Promoviši pozitivno organizovala je danas ceremoniju potpisivanja memoranduma o razumijevanju između 13 članica mreže s ciljem unapređenja saradnje među članicama. Pored potpisivanja memoranduma, na današnji dan mreža je obilježila i 6. godišnjicu postojanja i uspješnog rada. Današnja manifestacija upriličena je za predstavnike svih 13 članica mreže i sve one koji su nesebično pomagali u proteklom periodu, te je predstavljeno šta je do sada mreža Promoviši pozitivno uradila. Organizovali smo niz aktivnosti koje promovišu suživot u Brčkom distriktu i promovišu pozitivne vrijednosti našeg grada i ljudi koji žive u njemu, ali izdvojit ću samo neke. Ugostili smo kao dobar primjer organizacije takvih manifestacija studente iz Njemačke koji su društvenih smjerova i koji su željeli da vide kako to funkcioniše u Bosni i Hercegovini sa jednom jasnom slikom svega onoga što se dešava ovdje, odu u svoju zemlju i promovišu sve te vrijednosti tamo. Organizovali smo prvu omladinsku skupštinu. Bili ste svjedoci u decembru mjesecu gdje smo zajedno sa svim školama prenijeli ideje
srednjoškolaca lokalnim vlastima sa željom da se čuje i njihov glas direktno, a ne indirektno putem profesora, odjeljenja za obrazovanje i slično. Organizovali smo u proteklim godinama i krečenje grafita koji su uvredljivog sadržaja za bilo koga u Brčko distriktu, a samim tim želimo i u ovoj godini napraviti nove grafite koji će promovisati suprotnost tome, znači suživot i zajedništvo u Brčko distriktu. Nevladine organizacije koje djeluju u sklopu projekta mreže Promoviši pozitivno bore se za toleranciju i suživot svih ljudi koji žive na prostoru Brčko distrikta i nastoje predstaviti grad otvorenim za sve one koji žele doći. Udruženje Beba Više uvijek je tu da podrži i promoviše bilo koju pozitivnu stvar. Mi već dugo sarađujemo sa mrežom Promoviši pozitivno. Oni podržavaju nas, mi podržavamo njih. Posljednja akcija koju smo uradili zajedno jeste akcija pod nazivom Budi faca, smeće se u rijeku ne baca, gdje smo očistili korito rijeke Brke. Mreža Promoviši pozitivno će i u narednom periodu nastojati promovisati zajedništvo kako bi smanjili mržnju na prostorima Bosne i Hercegovine. Centar za omladinski razvoj Proni Brčko distrikta BiH danas je održao konferenciju za medije na temu saradnja krovnih tijela za mlade u Bosni i Hercegovini. U okviru projekta Zajedno smo jači, konferenciji su prisustvovali predstavnici Vijeća mladih Brčko distrikta i Federacije BiH te Omladinskog savjeta RS-a. Iako su dobili svoj zakon, formirali organizaciona tijela kako bi mogli da sarađuju sa predstavnicima vlasti, mladi u BiH još uvijek nisu adekvatno uključeni u procese donošenja odluka, pa čak ni onih koji se tiču njih. Stoga je neophodna bolja saradnja organizacionih tijela mladih i resornih ministarstava, poručeno je sa današnje konferencije. Vlasti treba da ponude neki model saradnje, to jest da odvoje neka sredstva, to jest da daju neke planove kako bi riješili neka ključna pitanja kao što su zapošljavanje, mobilnost mladih, stipendiranje, stambeni krediti i tako neke stvari koje su od životne važnosti za mlade ljude i naravno da se osvrnu na budućnost jer mladi nisu samo sadašnjost nego su i budućnost ove zemlje. Jasmina Banja Lučkić, generalna sekretarka Vijeća mladih Federacije BiH, istakla je da se Zakon o mladima u Bosni i Hercegovini slabo provodi u praksi. Kao primjer navodi federalni zakon. Mehanizmi kojima predviđa učešće mladih u procesima odlučivanja uglavnom nisu primijenjeni, kaže Banja Lučkić. Evo, na primjer, danas u čitavoj federaciji nemamo skoro ni u jednoj lokalnoj zajednici predstavnike lokalnih vijeća u komisijama za mlade koje zapravo donose odluke važne za same mlade. Isti slučaj je na nivou kantona gdje imamo samo jednu kantonalnu komisiju za mlade gdje mladi punopravno i učestvuju. Primjenjuje se zakon o mladima ovdje u Brčkom na adekvatan način kako je to? Zakon o mladom Brčkom distriktu počeo se primjenjivati samim time što se osnovalo vijeće mladih jer institucije treba da donesu strategiju za mlade, naravno u saradnji sa mladim ljudima. Ovo danas vidimo da mladi žele da se povezuju sa drugim krovnim tijelima i institucijama, da jačaju te odnose i da rade na poboljšanju kvaliteta standarda života mladih ljudi u Brčkom distriktu. O problemima mladih te mogućim rješenjima raspravljat će se i na susretima mladih u Brčkom. Trebalo bi da budu održani do kraja godine, a tačan datum bit će naknadno saopšten. Mitropolit Dobrobosanski Hrizostom uputio je danas iz sjedišta Mitropolije u Sarajevu vaskršnju poruku, te između ostalog naglasio da Vaskrs nije samo praznik radovanja i veselja, već i naše odgovornosti. Apelirao je da se već jednom počne razmišljati o nama, običnim građanima i ljudima, da se počnu rješavati goruća pitanja ovog društva. Uz stihove "Ostajte ovdje, sunce tuđeg neba neće vas grijati, ko što ovo grije", Hrizostom je poručio: "Ovo ovdje neka bude i ne samo mjesto i ambijent našeg življenja, već objekt naše ljubavi. Mišljenja je da svaki vlastodržac treba da zna da je sluga svoje države i svog naroda, a narod je država." Sretan Vaskrs poželio je svim vjernicima, kako onim kod svojih domova, tako i svim prognanim i raseljenim širom svijeta. U nastavku još bosansko-hercegovačkih aktualnosti.
Pripadnici MUP-a Republike Srpske uhapsili su Emilija Baldu u okviru istrage rasvjetljavanja ubistva banjalučkog biznismena Slaviše Krunića. Baldo je od ranije poznat po izvršenju teških krivičnih djela. Baldo je ranjen u novembru 2006. godine pri pokušaju bijega iz okružnog suda u Banja Luci. Hapšenje osoba koje se mogu dovesti u vezu s ubistvom Krunića, njegovog tjelohranitelja i ranjavanje vozača, potvrdio je danas i premijer RS-a Radovan Višković. Nezvanično u toku je potraga za još jednim muškarcem, za kojeg se sumnja da je učestvovao u likvidaciji Slaviše Krunića, a koji je odranije poznat policiji. Predsjednica RS-a Željka Cvijanović ocijenila je danas da je neophodno uvođenje rezervnog sastava policije ovog entiteta, koji će, kako je rekla, služiti kao pomoć naporima redovne policije. Nemamo ništa protiv toga da se takav rezervni sastav uvede u Federaciji BiH u skladu sa potrebama kantona ili entiteta, rekla je Cvijanović novinarima na otvaranju Jahorina ekonomskog foruma 2019. te dodala da rezervni sastav policije postoji u brojnim državama članicama EU. Prema njenim riječima, veći broj policajaca znači viši nivo sigurnosti, posebno u situacijama u kojima je potrebno interventno djelovati i riješiti problem. Cvijanović je istakla kako apsolutno odbija insinuacije stranih predstavnika koji tvrde da bi rezervni sastav policije preuzeo nadležnosti nekih drugih agencija. Proces konstituiranja vlasti nije u svim kantonima Federacije Bosne i Hercegovine završen ni 6 mjeseci nakon održanih izbora, pa tako nijedna kantonalna skupština nije konstituirana u skladu s rokovima propisanim ustavom, istakla je danas koordinatorica za medije Centra civilnih inicijativa Ana Lučkin. Na prezentaciji analiza rada zakonodavnih institucija vlasti na kantonalnom nivou rečeno je da nakon izbora konstituiranje institucija vlasti išlo je uglavnom sporo i uz kršenje ustava, zakonika i poslovnika. Kako je rečeno, u posmatranom periodu ipak primjetne su značajne razlike u intenzitetu rada pojedinih institucija. Konsultant za monitoring Alen Čular kazao je da sve institucije zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini imaju višemjesečnu pauzu u realizaciji zakona u procesu prelaza između stare i nove vlasti. Istaknuto je da ni usvajanje zakona samo po sebi ne mora biti pozitivna stvar. Istaknuto je da ni jedna kantonalna skupština nije usvojila program svog rada za 2019. godinu do kraja 2018. na što ih obavezuju njihovi poslovnici o radu. Čular je kazao da je budžet za 2019. godinu tek u 4 kantonalne skupštine usvojen prije kraja 2018. kako to i propisuje Zakon o budžetima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Trasa koridora 5C koja prolazi preko rijeka Bune i Bunice te naselja Ortiješ i Malo Polje prolazi najplodnijom zemljom u državi, istakli su mještani, ali i struka na konferenciji za medije danas u Mostaru. Zastupnik u parlamentu Federacije BiH Ahmed Džubur, koji je najavio da će u tom parlamentu pokrenuti inicijativu obaranja navedene trase, ocijenio je kako se radi o bonitetno najpotentnijem zemljištu s voćnjacima i vinogradima, te da bi autocesta trebala ići trasom preko Podveležja, koja je po studiji isplativosti i održivosti ocijenjena s 9,10. Kako je pojašnjeno na konferenciji, naselja Ortiješ i Malo Polje su prije svega povratnička naselja s kojih se nakon 22 godine ljude ponovno tjera s njihovih ognjišta. Radi se o potencijalnom etničkom čišćenju Srba kojih je na područje grada Mostara manje od 4.000, od nekadašnjih 25.000 po popisu iz 1991. godine, ocijenio je jedan od prvih srpskih povratnika u Ortiješ, Bujadin Berberović. Arhitektica Maja Popovac napomenula je kako bi prolazak trase kroz najplodnije područje u državi značio i potpuni prestanak funkcioniranja biljnih i životinskih vrsta. Po njezinim riječima, ne postoje najnovije metode zaštite kako od buke, tako i zagađenja. I ne smije se zaboraviti da iz auspuha vozila izlaze teški metali od kojih se obrambenim zidom ne može zaštititi životna okolina, zrak, voda i poljoprivredni nasadi u ovoj mostarskoj kotlini. Vjerske praznike u Brčkom već dugi niz godina prate i prijemi. Njima u čast, te je tako bilo i za katolički Uskrs. U Napretkovom domu uvijek bude veselo u ovakvim prilikama, pa je tako bilo i ovoga puta. Prijemi poput ovoga u Brčkom su već odavno postali tradicije i u pravilu na jednom mjestu okupe dosta ljudi koji slave, ali i njihovih prijatelja koji su došli da iskažu svoje poštovanje. Razum je analitika. On razlaže, sklapa i ponovo razlaže. To je kao anatomija u medicini. A znate čemu vodi to? To vodi ka lešu.
da nešto doznate što je, morate ga isjeckati na komadiće. I toga više nema. Ljubav to ne radi. Ljubav je sinteza. Ona drži sve na okupu. Ona hoće cjelinu. Jer samo u cjelini mogući ljudski život kao sretan i zadovoljan. E to bi bilo dobro kad bi se to moglo dogoditi. Nažalost, i vjera je često zlopotrebljena. Nisu sve vjerske ustanove izraz vjere. Neka su izraz moći, s koje čega. A vjera je nešto sasvim drugo. Vjera je uvijek osobna stvar čovjeka. Nema vjere kod društva. Nema vjere zajednice. Mi to govorimo, vjeru ima samo jedan čovjek. I kad se ti takvi ljudi udruže, oni stvaraju novu zajednicu. Dekan Brčanskog dekanata je, pozdravljajući prisutne goste, podsjetio na značaj Uskrsa, ali i njegovog obilježavanja na ovakav način. U radosnom uskrsnome slavlju ovo je prilika svih nas da obnovimo svoju vjeru i preispitamo koliko Bog ima važnost u našem životu. Mi kršćani ispovjedamo da je Bog uskrsnuo i svoj život žrtvovao iz ljubavi za čovjeka. Pozvani smo danas u svijetu pokazati im i tu ljubav, bez obzira koliko kojoj vjeroispovijesti pripadali. U temeljima našeg života mora biti ljubav, ali ljubav prema čovjeku. Koliko nje ima, toliko možemo reći da vjerimo Bogu, ali na osnovu toga možemo stvarati povjerenje jednih među drugima. To je najtemelj istine na koji nas Bog sve zajedno poziva. Prisutne na prijemu je u ime predstavnika zakonodavne i izvršne vlasti distrikta pozdravio zamjenik gradonačelnika Brčkog, podsjećajući na značaj Uskrsa i žrtvu Isusa Hrista koja je bila usmjerena na širenje ljubavi, jedinstva, razumijevanja i tolerancije. Pa ovi naši različiti blagdani koje obilježavamo, bilo da se radi o pripadnicima katoličke vjere, pravoslavne ili islamske, ili pripadnicima sva tri naroda, hrvatskog, srpskog i bošnjačkog naroda, nam pokazuju da se mi ipak oslanjamo jedni na druge, da smo slični jedni drugima i da imamo iste životne probleme koji nas opterećuju u svakodnevnom našem životu. I ukoliko bi se više ugledali na vjerske postulate i ukoliko bi se više ugledali na sve ono što je Isus Krist svojim životom i na kraju svojom mukom, smrću i uskrsnućem učinio za ljude, siguran sam da bi i mi naše velike životne probleme mnogo lakše rješavali, doživljavali bi ih kao jednostavnije i kao lako rješive i siguran sam da bismo i ovaj život na zemlji koji je jako kratak učinili puno lakšim i podnošljivijim svima nama. Ovi događaji, ovi susreti, ovo druženje i ove prigodne poruke naših vjerskih velikodostojnika nas napominju na važnost života, na važnost ljubavi. Jer ljubav je ona koja može riješiti svaki problem, ljubav je ona koja pobjeđuje, a sve drugo može nam samo činiti tegobu i učiniti nas nesretnim. Predsjednik Šri Lanke Maitripala Sirisena proglasio je današnji dan danom žalosti u zemlji poslije niza uskršnjih bombaških napada, u kojima je prema posljednjim informacijama poginulo najmanje 310 ljudi. Predsjednik je naveo u saopštenju da će se sastati sa stranim diplomatama da traži međunarodnu pomoć. U saopštenju se navode izvještaje obavještajnih agencija da su međunarodne grupe uključene u uskršnje napade u Šri Lanki bez dodatnih detalja. Predsjednik je također dao instrukcije bezbjedonosnim snagama da dodatno obezbijede katoličke crkve u zemlji. Zvaničnici Šri Lanke navode da su glavne napade izveli 7 bombaša samoubica, pripadnika lokalne militantne muslimanske grupe. Glasnogovornik tamošnje policije Ruwan Gunesakara izjavio je za CNN da je oko 40 osumnjičenih uhapšeno u vezi s bombaškim napadima. U međuvremenu, Islamska država Iraka i Levanta ISIL preuzela je odgovornost za seriju bombaških napada koji su u nedjelju potresli Šri Lanku, prenose strani mediji, pozivajući se na izvore Reutersa. I u nastavku vijesti iz svijeta.
Disidentska republikanska organizacija Nova Ira preuzela je odgovornost za ubistvo 29-godišnje novinarke Lire Maki tokom nemira u Londonderiju. Nova Ira pruža puno iskreno izvinjenje partneru, porodici i prijateljima Lire Maki za njenu smrt, navodi se u saopštenju disidenata objavljenom u irskim medijima. Lira Maki je ubijena 18. aprila tokom sukoba disidenata sa policijom u naselju Cregan, u drugom po veličini sjeverno-irskom gradu Londonderiju. Prema navodima medija, Nova Ira priznala je odgovornost za ubistva, ali je pokušala da opravda svoj postupak jer je novinarka ubijena tokom napada neprijateljskih snaga i optužuje policiju za izazivanje nemira. Najmanje 5 ljudi poginulo je, dok je 91 ranjeno u sukobima pripadnika lokalnih milicija u jemenskom gradu Taezu, saopštili su Ljekari bez granica. Na Twitter nalog ove humanitarne organizacije navodi se da su sukobi u Taezu počeli 19. aprila. U Jemenu već godinama traje građanski rat između pobunjenika i međunarodno priznate vlade predsjednika Abd Rabah Mansura Hadija. Saudijska Arabija i njeni saveznici od 2015. godine intervenišu na strani Hadija, dok se smatra da Hute podržava Iran. Izraelske snage su uhapsile 16 Palestinaca zbog, kako su saopštili, sumnje da su učestvovali u neprijateljskim aktivnostima. Izraelska vojska je saopštila da su Palestinci privedeni tokom noći zbog sumnje na učešće u neprijateljskim aktivnostima. Kako je saopšteno, oni su uhapšeni u akcijama na okupiranoj zapadnoj obali, ali nije precizirano o kakvim aktivnostima je riječ. Prema zvaničnim podacima palestinske strane, u izraelskim zatvorima nalazi se oko 5700 Palestinaca, među kojima su i brojni maloljetnici. Lider Sjeverne Koreje Kim Jong-un posjetit će uskoro Rusiju, gdje će se sastati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, javlja Sjevernokorejska agencija KCNA. Kako prenosi Reuters, KCNA je javila da će se ta posjeta dogoditi uskoro, ali nije navela mjesto i vrijeme susreta. Port parol Kremlja Dimitri Peskov prethodno je izjavio da bi taj susret mogao da se desi do kraja aprila, javio je Reuters. Toliko u ovim BDC vijestima. Hvala vam za pažnju.